Zbog sumnje da su oštetili jednu banku za oko 15 miliona dinara, uhapšeni su NR46 i RC42 iz Kraljeva, NJ24 iz Čačka i JR46 iz Beograda. Oni su osumnjičeni da su u aprilu obavljali fiktivne uplate sa računa različitih inostranih firmi na svoje račune u jednoj banci, a potom ih stornirali. Uplate su, navodi se u saopštenju, obavljali preko kloniranih virtuelnih pošterminala pomoću kojih su uplate prikazane kao stvarne, odnosno nije prikazano da su uplate stornirane. Potom su, kako se sumnja, taj novac prebacivali na druge bankarske račune u inostranstvu ili ih podizali sa bankomata pre nego što je banci koja im je omogućila korišćenje novca stigla potvrda o povraćaju sredstava, odnosno obaveštenje da su uplate bile stornirane. Na taj način banka je oštećena za više od 15 miliona dinara. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu, navodi se u saopštenju Beogradske policije.